Poslanica Galatima, druga glava. Pavla priznaju ostali apostoli. Posle, nakon 14 godina, odoh opet gore u Jerusalim sa Varnabom, uzevši sa sobom i Tita. Odoh pak po otkrivenju izložih im evanđelje koje propovedam među mnogobošcima, a posebno onima uglednima, da ne trčim ili da nisam trčao uzalud. Ali ni Tit, koji je bio sa mnom, kao Grk, nije bio prisiljen da se obreže. To zbog tajno uvedene lažne braće, koje su se uvukla da uhode našu slobodu, koju imamo u Hristu Isusu, da nas zarobe. Ovima nismo popustili ni za časak, niti smo ih se počinili, da bi istina evanđelja ostala za vas. Što se tiče onih koji su važili kao ugledni, ma kakvi da su nekad bili, meni je sve jedno. Bog ne gleda ko je ko. Meni, naime, ti ugledni nisu ništa dodali, nego, naprotiv, kad su vidjeli da je na meni povereno evanđelje, za neobrezane, kao Petru za obrezane, jer onaj koji je osposobio Petra za apostolstvo među obrezanima, osposobio i mene za mnogobošce, i kad su poznali blagodat koja mi je dana, Jakov i Kifa i Jovan, koji su važili kao stubovi, dadoše meni i Varnabi desnicu u znak zajednice, da mi idemo i mnogobošcima, a oni k obrezanju. Samo da se sećamo siromašnih, što sam se baš i trudio i činio. A kad Kifa dođe u Antiohiju, usprotivio sam mu se u lice, jer je zaslužio osudu. Jer pre no što su došli neki od Jakova, on je jeo s bivšim mnogobošcima, a kad oni dođoše, ustuknu i odvajaše se, bojeći se onih iz obrezanja. I dvoličahu, i s njimi ostali Judeji, tako da je njihovo dvoličenje povuklo i Varnavu. Ali kad sam video da ne idu pravo po evanđeoskoj istini, rekoh Kifi pred svima, kad ti kao Judejin živiš mnogobožački, a ne judejski, kako možeš da prisiljavaš mnogobošce da žive judejski? Mi smo po rođenju Judeji, a ne grešnici iz mnogobožaca, ali znajući da se čovjek ne opravdava delima zakona, nego samo verom u Isusa Hrista, poverova smo i mi u Hrista Isusa da budemo opravdani verom u Hrista, a ne delima zakona, jer na osnovu dela zakona niko neće biti opravdan. Ako se pak mi, tražeći da budemo opravdani u Hristu, i sami nađemo kao grešnici, da li u tom slučaju Hristos služi grehu? Daleko od toga. Jer ako ja ponovo zidam ono što sam jednom srušio, sebe prikazujem kao prestupnika. Jer ja sam posredstvom zakona umro zakonu da Bogu živim. Ja sam sa Hristom raspet na krstu. Tako ne živim više ja, nego Hristos živi u meni. A što sad živim u telu, živim verom u Sina Božjega, koji me zavoleo i sebe predao za mene. Blagodat Božju ne odbacujem, jer ako pravednost dolazi posredstvom zakona, onda je Hristos uzalud umro.